Temperatura preko 38, kašalj, bol u mišićima, glavobolje, malaksalost, najčešći su simptomi na koje se pacijenti koji sve više pune čekaonice doma zdravlja žale prethodnih dana. Na pitanje da li je pacijent obolao od gripa, COVID-a ili nekog drugog virusa, teško je dati odgovor bez prethodno obavljenog testiranja. Iako sezonski grip nije zvanično registrovan u Kraljevu, lekari smatraju da već cirkuliše u populaciji. Šta je to što karakteriše ovu pojavu, neobičajenu pojavu, gde još nemamo proglašenu epidemiju gripa zvanično, ali mi lekari bi rekli da je to zaista i zvanično virus sličan gripu. Tako se i zove, iz razloga što su svi simptomi potpuno isti kao kod gripa. Šta to znači? To znači da je prisutna povećana telesna temperatura, preko 38, preko 39 stepeni, suv nadražajni kašalj, izraziti bolovi u krstima, zglobovima, ruku, nogu, glavobolja, jedno opšte stanje, bolno opšte stanje i opšte stanje malaksalosti. Lekari savjetuju da se prvo sačeka dan, dva kod kuće, pa ukoliko se stanje ne promeni i temperatura ne spadne, da se jave u COVID ambulantu, a bez temperature kod svog izabranog lekara. 99% respiratornih infekcija su virusne infekcije, tako da je važno simptomatsko lečenje, a ne odmah na svoju ruku uzeti antibiotike, naglašava doktorka. To svako može da započne kod svoje kuće, a zatim u dogovoru sa lekarom i da nastavi. Šta to znači? Znači, u borbi protiv povećane temperature, glavobolje, bolova u zglobovima, u mišićima, uzima se najčešće nešto od antipiretika, znači tu je paracetamol, tu je brufen. Za kašalj, u zavisnosti od toga da li je produktivan ili suv kašalj, takođe uzimaju se neke tablete, prigodni sirupi, i to je bukvalno sva terapija koja treba da se uzima 4 do 5 dana, naravno, uz dosta tečnosti. Ukoliko je suv kašalj, preporučuju se mlaki napici, a ukoliko simptomi ne prolaze, u dogovoru ili pri pregledu kod lekara donosi se odluka o antibioticima. I ponavljam, antibiotik ne može preventivno da deluje. Vakcina protiv sezonskog gripa postoji i ove godine utrošene je skoro svih 5.500 koliko je stiglo u Kraljevo. Ono što lekari savjetuju građanima u ovo zimsko vreme jeste da jačaju imunni sistem kroz veći unos voća i povrća, kao i redovno korišćenje terapije kod hroničnih bolesnika.